Virus korona ušao je i u gradsku upravu u Bijeljini. Oboljeli su najbliži saradnici prvog čovjeka grada. Uprkos tome, gradonačelnik Mićo Mićić nije izolovan, već revnosno i predano obavlja sve aktivnosti. Ima jedno troje radnika u gradskoj upravi, tu na čitavom spratu, troje od naš 300, što nije prevelik procenat. Imaju, pozitivni su na koronavirus, znači moja sekretarica je jedna radnica iz bila je, mislim da je izašla već iz izolacije, iz odsjeka za evropske integracije i iz financija. Ja sam od ponedjeljak otišao kao odgovoran čovjek da se testira. Nisam bio u ponedjeljak na poslu, sačekao sam nalaz, negativan sam, znači nema nikakvih problema da nastavim zajedno svoj posao, to je moj, ako hoćete da znate, već treći test, tako da svaki put sam negativan na te testove, tako da meni su ljekari rekli da imam jedan problem da mogu da nastavim svoj posao. Mićić je rekao da je krizni štab konstatovao da je epidemiološka situacija u Bijeljini veoma ozbiljna. Iako je potvrdio da su sjednice štaba otvorene za javnost, ekipi BNTV nije dozvoljeno da prisustuje. Na naše pitanje uslijedio je zbunjujući odgovor. Nije zatvoreno za javnost, ali u skladu sa pravilima, vidi svaki put kao što kad održimo sastanak, uzmete medije, uzmete kao što svaki sastanak imate, uzmete kadrove. Kada smo pokušali ući u salu, to nam je uskraćeno i tokom snimanja kadrova. Izvinite, ali možemo da prisutvujemo sjednici? Pa čekaj da pitam. Ne može. Pa je li zvanično zatvoreno? Zvanično, da. Daj, peđe, mislim, stvarno nema smisla. Ne možete ući. Je slikaš? Ne možeš ući kod novina, ne možeš. To je pobjedljivo. Evo, ajde ovako, to je pobjedljivo. I dok smo ispred vrata sale u kojoj je zasjedao gradski krizni štab, polemisali sa šefom protokola, u međuvremenu je stiglo i obezbjeđenje gradske uprave. Kažu da su čuli neku galamu. Pitamo se šta bi tek bilo da nismo samo novinari.